veče, poštovani gledalci, još jednom. Koliko sadašnjost podsjeća na prošlost? Ima li razlike između odnosa u Bosni i Hercegovini 90-ih godina i danas? Ima li razlike u pristupu međunarodne zajednice odnosima u Bosni i Hercegovini? Jesmo li išta naučili 90-ih ili ćemo iste greške ponoviti danas, 30 godina kasnije? Odgovore na ova pitanja pokušat ćemo pronaći u razgovoru sa gostom, prvim predsjednikom Skupštine Republike Bosne i Hercegovine, čovjekom koji je 90-ih godina branio Bosnu i Hercegovinu, učestvovao u svim pregovorima koji su odredili dalju sudbinu naše zemlje i svih nas. Gospodin Miro Lazović, uživo gost u emisiji Tabir i Mobilajt. Dobro večer, gospodine Lazović. Dobro večer vama i vašim gledalcima. U čemu je razlika između 90-ih godina i sada kada gledamo odnose u Bosni i Hercegovini? Pa ogromna je razlika između ta dva perioda, 90-ih godina i danas. Mnogo toga se promijenilo. Da ne ulazimo u to vrijeme kada smo u tom vrtlogu raspada bivše Jugoslavije u Skupštini Republike Bosne i Hercegovine vodili te političke bitke za status Bosne i Hercegovine i on je danas takav kakav jeste, odbranjen i tokom agresije, ali mogu nalaziti neke sličnosti u vokabularu i retorici koji su bili 90-ih godina prisutni u skupštinskoj sali i u javnom eteru sa retorikom koja je danas prisutna u parlamentu manjeg entiteta, u javnom diskursu od strane Milorada Dodika i čelnika Republike Srpske i u tom kontekstu može se govoriti da ima neke sličnosti. Međutim, ne mislim da može doći do nekih velikih sukoba koji su bili 90-ih godina, ali ne isključuje mogućnost da ti potezi koji se vuku u posljednjih mjeseci dana i najave koje su izrečene u ovih proteklih mjesec dana, dva, od strane Milorada Dodika da želi destruirati Bosnu i Hercegovinu na način kao što to radi, mogu proizvesti određene incidente, mogu proizvesti određene sukobe, jer je potpuno logično da neki odgovor se mora dati. Ja plediram prije svega da to bude politički odgovor koji će biti, sa kojim će se sankcionisati ta rušilačka politika, a taj odgovor mora biti uz dogovor i aktivnost međunarodne zajednice. Dakle, međunarodna zajednica je 90. godine imala određenu ulogu, učestvovala je u nekim bitnim i političkim, pa i vojnim situacijama kada je pitanje bila Bosna i Hercegovina. Da li i sada ima isti pristup prema Bosni i Hercegovini kao i tada, samo što prilike nisu iste? Pa moram reći da današnja Bosna i Hercegovina, pogotovo projekat koji danas živimo, Dejtonski mirovni sporazum, je rezultat uticaja međunarodne zajednice, prije svega američke administracije i Vašingtonski i Dejtonski sporazum napravljeni su u Americi. Amerika ima obavezu prema Bosni i Hercegovini u kontekstu da se štiti Dejtonski mirovni sporazum, ali i da sankcioniše sve one koji ga urušavaju. U Bosni i Hercegovini je napravljen takav koncept da domaće političke snage kroz redovnu proceduru institucijama sistema ne vidim kako i na koji način mogu se oduprijeti rušilačkim snagama, jer su institucije blokirane. Institucije su tako organizirane da donošenje odluka kroz parlamentarnu proceduru uvijek nalazi na blokade. Ugrađene su kočnice u donošenje tih odluka. A što je onda značila izjava člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Komšića koji je pozvao međunarodnu zajednicu da reaguje, da na neki način sankcioniše Dodika? I on kaže ili ćemo to uraditi mi. Na koji način? Ne znam na što je mislio, to treba njega pitati, ali ja mislim da političkim sredstvima u ovoj komplikovanom ustavno-pravnom uređenju domaće snage ne mogu puno. Mogu pokrenuti neke stvari, ali Republika Srpska, ukoliko se odluči da na ekstreman put
ne vidim kako se oni mogu političkim sredstvima zaustaviti, taman i da tužilaštvo pokrene određene stvari i da SIPA i OSA djeluju što bi bilo najbolje, tada će se na djelu ispitati snaga i uticaj državnih institucija. I to u ovom slučaju nije isključeno. Možda je na to Željko mislio da domaće, dakle, da državni organi, jel, Bosne i Hercegovine reaguju i da spriječe eskalaciju koja bi mogla proizvesti disoluciju države Bosne i Hercegovine. Bilo bi dobro da tužilaštvo i SIPA i OSA i svi drugi državni organi koji su dužni da brinu o zaštiti Bosne i Hercegovine, njenog ustavnog poretka, reaguju i mislim da su i do danas trebali uputi određene poruke, povući određene poteze koji bi na neki način spriječili daljnju destrukciju Bosne i Hercegovine. Međutim, to se ne dešava. Zbog toga sam na neki način i zabrinut da li domaće političke strukture, državne strukture imaju moć, sposobnost, snagu donošenja odluka koje bi rezultirale jedinstvenom politikom u sprečavanju svih onih koji bi želeli Bosnu i Hercegovinu dovesti u pitanje. U tom kontekstu plediram da međunarodna zajednica koja ima obavezu da štiti Dejtonski mirovni sporazum, prije svega američka administracija, jednom agresivnijom, aktivnijom ulogom na prostoru Bosne i Hercegovine i prostoru Zapadnog Balkana pokaže da je sposobna oduprijeti se ne samo Miloradu Dodiku, već i nekim drugim regionalnim interesima, pa i interesima Rusije na ovom prostoru, da se to spriječi i da se Bosna i Hercegovina vrati na put koji je predviđen Dejtonskim mirovnim sporazumom, pa da se onda u jednom evolutivnom političkom vremenu i procesu mijenjaju negativne odredbe iz Dejtonskog mirovnog sporazuma kako bi Bosna i Hercegovina mogla nekim mirnijim i sigurnijim putem ići ka evropskim integracijama. Ali to je jedan proces. Prije dva dana je obilježena godišnjica potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Je li po vama u petak on urušen odlukama NSRS-a? Pa, sa pravne strane, neki pravnici tvrde da nije, jer zaključci nemaju tu pravnu snagu, ali za mene jeste početak urušavanja ustavno-pravnog poretka Bosne i Hercegovine i ne bi trebali biti naivni da je to samo neki igrokaz Milorada Dodika, da je to teatar kao što ima objašnjenja i priprema za izbore iduće godine, jer je on kao osjetio da mu rejting pada, pa sad tenzijama podignutim na neki način verbalnim sukobima želi skrenuti ponovo pažnju birača na snagu SNSD-a i ja ne mislim da je to. Ja mislim da je to rezultat jedne realizacije ideoloških ciljeva politika koje su zacrtane u projektima SANU-a. SANU-2 jasno govori o tome da se treba Bosna i Hercegovina destruirati kao država i mislim da Milorad Dodik dosljedno provodi te odredbe iz tog projekta, a određen uticaj na Milorada Dodika i ovo što radi sigurno da ima i Srbija i prije svega Rusija. Dakle, splet tih svih nekih interesa i Srbije i Rusije kroz politiku Milorada Dodika prisutan je na prostoru Bosne i Hercegovine. Ja mislim da će zbog toga reagirati i Amerika i Evropska unija, a i Velika Britanija koji ovih posljednjih mjesec dana pokazuju želju da se nakon Brexita uključe u rješavanje ovih krupnih pitanja kada je pitanje Zapadni Balkan. Da, upravo britanski lordovi razgovaraju o situaciji u našoj zemlji. Kada smo očekivali da će reagovati i Evropska unija i druge zemlje Evrope i Amerika na najave Milorada Dodika, ovo se nije desilo, dakle, preko noći. Traje ovo poprilično dugo što se desilo u petak u NSRS-u. Očekivali smo da će reagovati prvo da zaustavi tu političku krizu, dakle, da zaustavi Milorada Dodika. Umjesto toga dobili smo priču o izmjenama izbornog zakona. Istina, i to je sada zaustavljeno. Ajde prvo da vas pitam to. Je li mislite da je to negdje sposobnošću naših domaćih političara zaustavljen razgovor o izmjenama izbornog zakona ili je ipak neki drugi pritisak izvršen sa strane? Pa vjerojatno da ima različiti interesa kada je u pitanju blokada donošenja izmjena izbornog zakona jer su ekstremne polazne tačke bile prisutne
u razgovorima oko izmjena izbornog zakona, tu prije svega mislim na HNS i njihove političke ciljeve kada je u pitanju izborni zakon, uz direktno miješanje Hrvatske, prije svega predsjednika Milanovića, i pokušaj da se u izborni zakon, pa i ustavne neke eventualne promjene, zacementira etničko predstavljanje kao ključni faktor budućeg izbornog zakona. Dakle, sukob između te etničkog pristupa i građanskog pristupa faktički doveo do toga da su političke partije u Sarajevu, zastupajući jedan princip građanskog, naišle na otpor kod HNS-a i kod možda još nekih zemalja unutar međunarodne zajednice. Bilo je raznih prigovora i na pristup koji je gospodin Palmer u početku imao, u smislu da se pokušava stvoriti prostor koji će odgovarati HNS-u i tim etičkim pristupima. I to je jedan otpor, a drugi otpor je što su faktički, čini mi se, u Europu, u Europskom parlamentu, nakon niza posjeta koji su ovdje imali u Sarajevu razgovora sa mnogim ključnim ljudima, sa razgovorima ne samo predstavnicima političkih stranaka, već i civilnog sektora. Razgovaralo se i sa gospodinom Fincijem, sa gospođom Azrom Zornić, sa svima onima koji su dobili presude Međunarodnog suda za ljudska prava u Strasburu, da su faktički i u Evropskom parlamentu shvatili da oni u Bosni i Hercegovini brane principe na kojima je situirana i Evropska unija. Dakle, i oni razgovori koji smo mi imali sa njima proteklih dana išli su ka tome da mi, Bosanci i Hercegovci, ne tražimo ništa drugo od Evropske unije, nego da živimo po principima i standardima po kojima žive građani Evropske unije. Dakle, oni ovdje brane svoje principe. Mislim da je prevladala ta svijest i zbog toga je donošena ova rezolucija prije dva dana u kome su faktički odbili amandmane Hrvatske koji su insistirali da se u toj rezoluciji jasno precizira i legitimno predstavljanje i etničke elementi. Dakle, ima nade da se u tom procesu izborimo za te građanske principe i mislim da je i to jedan od razloga zašto je Palmer i gospođa Angela, zašto su odlučili da prolongiraju ove razgovore i odgodili dolazak u Sarajevo. Dakle, nije klima uopšte ni politički zrela, ni zdrava da bi se moglo donositi neki kompromis, pogotovo nakon ovih poteza koji je uradio Milorad Dodik u Republici Srpskoj. Da, i to su i naveli negdje u zajedničkom pismu ambasade Evropske unije i Amerike. Bili ste uključeni u te pregovore kada je bio rat u Bosni i Hercegovini. Bili ste u delegaciji koja je pregovarala o zaustavljanju tog rata. Mislite li da je međunarodna zajednica tada preko noći mogla riješiti sukobe u Bosni i Hercegovini samo da je htjela? Pa sigurno da su neke stvari trebale drugačije biti urađene i to smo i na samom finišu Daytonskog mirovnog sporazuma spoznali i od gospodina pokojnog Holbruka, koji je rekao, znam da ovaj sporazum nije najbolji, da ovaj ustav, aneks 4 Daytonskog mirovnog sporazuma nije najbolji, on je rezultat kompromisa, ali to će trajati 10 godina, poslije 10 godina će doći vrijeme za promjenu tog ustava i da će Bosna i Hercegovina političkim sredstvima u miru situirati se kao stabilna država. Međutim, proces su otišli u drugu stranu i faktički pokazali da jedna multietnička zajednica kao što je Bosna i Hercegovina ne može sebi dozvoliti da se etnički identiteti, etničke zajednice u takvoj jednoj državi osamostale na način kao što je to Republika Srpska i ne može se dozvoliti da oni postaju zasebne etničke i političke cjeline, jer onda proces ide u obrnutom smjeru. Te etničke zasebne cjeline ne pokazuju volju i želju da jačaju nadnacionalnu svijest u smislu jačanja pripadnosti državi Bosne i Hercegovine, već upravo jačaju onu svijest koja će te etničke identitete što više osamostaliti, a državu učiniti što slabijom. I to se upravo dešava unutar Bosne i Hercegovine. I sve ovo što Milorad Dodik i Republika Srpska radi je upravo oslabljenje države Bosne i Hercegovine, pokušaj da se Bosna i Hercegovina napravi jednom praznom ljušturom, a da Republika Srpska što više ojača i da dobije što veće i jače atribute države.
to u tajnosti priželjkuje i HNS. Dakle, da, jer ove izmjene izbornog zakona idu na ruku Čoviću, to na neki način izgleda kao stvaranje trećeg entiteta. Trećeg entiteta. Nedavno i vaša televizija objavila taj klip koji se pojavio nakon posjete gospodina Čovića Briselu, čini mi se u nekim tajnim, ne tajnim, ali susretima sa hrvatskom dijasporom, gdje on jasno govori da je cilj stvaranje trećeg entiteta. Dakle, to je opasnost za Bosnu i Hercegovinu ukoliko bi prevladale te politike i mislim da je čitav problem u tome, problem po znacima navoda, odnosno politički sukob između onih koji bi želili da etničkim politikama cementiraju ovaj prostor kao trajno podijeljen prostor u kontekstu etničkih politika i koncepta koji želi građansku državu Bosnu i Hercegovinu u kome bi i etnička kolektivna prava bila zaštićena. Dakle, jasno je da dominacija etničkih politika ugrožava ljudska prava, ugrožava čovjeka, ugrožava njegovo pravo, a građanska država ne samo da štiti etnička prava, već afirmira sve one vrijednosti koje su karakteristične za pripadnike etničkih zajednica. Ona ih štiti i afirmira. A etnička dominacija faktički urušava čovjeka, urušava njegova ljudska prava, pravi plemenske kaveze u kojima će se zatvoriti sva ta prava na način da svi oni koji ne podržavaju etničke elite bit će na neki način politički proganjani ili će im se onemogućavati da ispoljavaju svoju slobodu. Dakle, to je taj koncept koji je, mislim, da je Evropa polako prepoznala da ne može Bosna i Hercegovina biti izvan tih vrijednosti na kojima počiva i Evropska unija. Mislite li da je u tim 90. godinama postignut dogovor ovog svega što sada imamo, dakle da s vremenom umjesto da postane funkcionalna država, Bosna i Hercegovina bude rasparčana na tri dijela? Pa to sigurno nije bio tada cilj 95. godine kada smo potpisivali taj Dejtonski mirovni sporazum. Bilo je opredeljenje ovo da će Bosna i Hercegovina u nekom mirnom periodu uspjeti prevazići te podjele koje je rat proizveo i da će se narod na neki način, građani Bosne i Hercegovine opredijeliti svi i Bošnjaci, i Srbi, Hrvati i drugi, da grade jednu državu koju će se svi osjećati sigurno, koji će biti na neki način prosperiteta, koji će se stvarati veze sa nekim evropskim vrijednostima. Međutim, ponavljam, otišlo se u drugom smjeru. Upravo zbog toga što... Je li bilo konkretno takvih prijedloga na tim sastancima na kojima ste i vi prisustvovali od 92. do 95. Pa ja moram reći do 2006. čini mi se da je Bosna i Hercegovina išla nekom uzlaznom linijom. Da su bili procesi koji su otklanjali određene slabosti, barijere. Čak i u Republici Srpskoj tada sam bio na sastancima, evo i sa Miloradom Dodikom i njegovom ekipom koji su zagovarali integraciju Bosne i Hercegovine. Ali je tada i međunarodna zajednica bila aktivnija u Bosni i Hercegovini? Pa da, i bila je aktivnija, da. Pogotovo u periodu visokog predstavnika Petrića, Eždauna pogotovo i tako dalje. To su bila neka vremena koja su davala nadu da Bosna i Hercegovina može bržim putem otklanjati sve slabosti sa kojima se suočava, a da otvori perspektive za evropske integracije. Međutim, poslije je došlo do toga da je Amerika na neki način, poslije 2006. godine, prepustila ovaj prostor Evropskoj uniji, a Evropska unija se pokazala kao nesposobnom, razjedinjenom i nezainteresovanom na način da rješava ova pitanja, već je bila ona teza sve što se dogovorite mi ćemo prihvatiti. Dakle, taj dogovor unutar Bosne i Hercegovine upravo zbog političkih ciljeva koji su ostali neriješeni, odnosno koji su ostali nerealizovani, a to su ratni ciljevi da se Bosna i Hercegovina dijeli i da se na neki način i velikosrpski projekat pokuša dovesti do kraja, a i da se treći entitet, odnosno Herceg-Bosna, na neki način situira i zaokruži kao teritorijalna cjelina. I mislim da je upravo i danas, 30 godina poslije rata ili početka rata, na sceni su i dalje te politike. A one politike koje su kreirale rat ne mogu biti i politike koje će graditi mir, koje će graditi stabilnu državu, koje će graditi demokratsku državu. Dakle, politički ciljevi su ostali isti. Samo su se akteri promijenili. Nekad su to bili Tuđman i Milošević, Boban i Karadžić, danas su to Dodik i Čović. Dakle, oni pokušavaju i dan danas njih dvojica realizirati te ciljeve. Pomenuo sam taj klip koji je
bio negdje u Briselu, negdje napolju, gdje Čović otvorno govori hrvatskoj dijaspori da im je želja i cilj stvoriti treći entitet. Dakle, te politike se moraju konačno skloniti sa ovih prostora ukoliko ne samo Bosna i Hercegovina, nego i region ukoliko želi biti miran i stabilan. Dok se ne eliminišu te politike i te anahrone želje za stvaranjem nekih nacionalnih država koje je Evropa davno prošla, umjesto da se stvara kopča sa savremenim trendovima, civilizacijskim vrijednostima kroz koje svijet prolazi, mi se bavimo nekim arhaičnim, istorijskim pristupima koji nas sve na neki način drže u blatu i to je taj problem. Spominjemo tu srpsku i hrvatsku politiku u Bosni i Hercegovini. Šta je sa bošnjačkom? Šta je sa bošnjačkom politikom u Bosni i Hercegovini? Bošnjačka politika... S njenom blagom reakcijom. A bošnjačka politika, šta je danas bošnjačka politika? Bošnjačka politika, ako je razumijamo kroz politiku SDA, ona se nedovoljno snalazi ili nije sposobna da da adekvatne odgovore na sve ove turbulencije kroz koje Bosna i Hercegovina prolazi, osim određenih saopštenja, osim određenih stavova. Ja njih mogu donekle i razumiti na način da shvataju da nisu sami sposobni odbraniti te vrijednosti koje Bosna i Hercegovini trebaju. Upravo zbog ekstremnih tih nacionalističkih politika druga dva etnička korpusa. S druge strane, bosansko-hercegovačka politička scena je razjedinjena. Unutar bošnjačkog glasačkog tijela je mnogo političkih partija koje imaju različite interese, koje ne pokazuju sposobnost da se ujedine, odnosno da govore jednim glasom na onim pitanjima koja zahtijeva država Bosna i Hercegovina. Mislim da je danas vrijeme da su upravo te bosansko-hercegovačke politike, pa i SDA, na neki način u jednom frontu odupru protivnicima Bosne i Hercegovine. Protivnicima koji iznutra razaraju Bosnu i Hercegovinu, a i onim protivnicima koji sa vana, iz regiona, pokušavaju destruirati Bosnu i Hercegovinu. Tu je problem te bosansko-hercegovačke, pa evo i bošnjačke politike, koja na neki način ne razumijeva procese kroz koje Bosna i Hercegovina prolazi, pogotovo procese koji očekuju Bosnu i Hercegovinu, ne uspijevaju zajedno na neki način izgraditi identične političke ciljeve koji će biti adekvatan odgovor protivnicima Bosne i Hercegovine, ali i adekvatan odgovor međunarodnoj zajednici koji su to ciljevi ispod koji Bosanci i Hercegovci neće ići. Već kad sam to pitao, pada mi sad na pamet period 2018. godine gdje sam na neki način bio akter u zagovaranju da nakon izbora 2018. godine građanski blok, koji je tada bio najjači u parlamentu federacije i na nivou države, dakle SDP, DF i naša stranka, da naprave građanski blok kao četvrti stup u institucijama sistema. Da su u lideri imali viziju i odgovornost i razumijevali procese koji očekuju Bosnu i Hercegovini, oni bi to radili. Međutim, nedostatak toga je doveo da se taj građanski blok ne formira, a da se formirao taj građanski blok kao četvrti stup, bili bi najjači u federaciji, dominirali bi federacijom, dominirali bi i državnim parlamentom sa 10 ili 11 poslanika i danas bi bili glavni politički akter u razgovorima sa međunarodnom zajednicom oko budućnosti Bosne i Hercegovine. Ne bi se mogli mimoići. Dakle, građanska politika bi tada danas bila dominantna, a Palmer i Evropska unija i američka administracija bi danas razgovarala sa liderima tog građanskog bloka koji bi faktički bržim putem uveli Bosnu i Hercegovinu neke integracije. Međutim, pobjeglo se od toga, tako da po meni i građanske partije snose odgovornost što nisu 2018. godine pokazale spremnost, sposobnost i viziju za procese kroz koje je prolazila Bosna i Hercegovina i procese kroz koji očekuju Bosnu i Hercegovinu. Jer ti principi koji je građanski blok zagovarao, to su principi Evrope, to su principi Brisela, to su građanski principi bez koji Evropa ne može biti protiv. Međutim, mi smo sami sebe na neki način urušili i dali prostor etničkim politikama, etničkim liderima da oni budu glavni promotori nekih nakaradnih ideja koji Bosnu i Hercegovinu ne vuku naprijed, nego vuku nazad. U tome je problem možda i SDA i Bakira Izetbegovića što u određenim momentima pristaje na takve razgovore umjesto da presječe to.
na način da nema razgovora sa onim politikama i onim idejama koji dovode u pitanje Bosnu i Hercegovinu. Ako su već na svom kongresu rekli da žele građansku Bosnu i Hercegovinu, onda to djelima pokažete. Nemojte govoriti na nekom papirnatom nivou. Dakle, Bosna i Hercegovina i ova situacija zahtijeva konkretna djela. A to mora biti hrabre odluke i to moraju biti odluke ljudi koji znaju što hoće. Kako komentarišete ovu današnju odluku SDP-a da se povuče iz pregovora o izmjenama izbornog zakona dok politička situacija ne bude korektna, dok ne bude konkretnu reakciju međunarodne zajednice na dotikove odluke? Pa ne samo SDP, ovih dana sam pročitao da i druge političke stranke nagovještavaju prekid razgovora oko izbornog zakona dok se ova krupna politička pitanja ne riješe. Tu prije svega mislim na blokadu institucija države Bosne i Hercegovine ili dok se ne zaustavi politika Milorada Dodika i Republike Srpske na urušavanju Bosne i Hercegovine. Razumijem vam kao politički potez i mislim da je on u ovom trenutku možda i potreban. Time se šalje poruka i međunarodne zajednice da postoji krupniji politički problem nego sam izborni zakon i da se oni prije svega moraju riješiti da bi se onda mogli u miru otvoriti razgovor i dijalog, tražiti kompromis oko izbornog zakona. Dakle, vidit ćemo kako će biti reakcija i drugih političkih stranaka, hoće li ići tim putem ili neće, ali u svakom slučaju Palmer i Evropska unija, ova gospođa Angela, oni su već otkazali, jel? Dolazak na razgovore oko izbornog zakona. U narednim danima očekujemo tu crnu listu, spisak imena iz Bosne i Hercegovine koji će se naći na američkoj crnoj listi koji će biti pod sankcijama. Vidjeli smo danas da Njemačka razmišlja o uvođenju ekonomske izolacije RS-u. Matthew Field je potvrdio britanski ambasador, dakle da i britanska vlada razmišlja o uvođenju sankcija Dodiku. Jesu li one jedino rješenje u narednom periodu da se riješi kriza u Bosni i Hercegovini? Nisu jedino rješenje, ali jesu jedno od efikasnih rješenja, odnosno poteza, i mislim da upravo preko ekonomskih sankcija, ne samo prema pojedincima, već zaustavljanje nekih financijskih tokova koji su vezane za bitne firme i bitne investicije u Republici Srpskoj, mogu dovesti do toga da se promijeni politika Republike Srpske. Čini mi se da su već danas, koliko sam uspio pročitati, neke njemačke firme zaustavile finansiranje i finansijske tokove prema nekim firmama u Republici Srpskoj i to je već znak da se ide u konkretizaciju tih opredeljenja i uvođenju sankcija. Da li će oni doći sa nivoa Evropskog parlamenta, odnosno Evropske unije, ostaje da se vidi, ali svi na neki način očekujemo šta će uraditi Bidenova administracija, s obzirom da su oni nagovijestili nekih 19 imena, ne samo personalno, već i nekih tvrtki, finansijskih, ekonomskih preduzeća, koji bi mogli biti pod udarom tih sankcija. I sigurno da će te sankcije djelovati. Mislim da su one dosta efikasne i u svakom slučaju potrebne. Šta je to za kraj? Što građani mogu uraditi u Bosni i Hercegovini čekajući međunarodnu zajednicu da odreaguje? Pa, vidite, mi smo, na primjer, ove četiri organizacije, Srpsko građansko vijeće, Hrvatsko narodno vijeće i Vijeće kongresa bošnjačkih intelektualaca i Forum parlamentaraca, prije par mjeseci pokrenuli smo principe za izmjene Ustava Bosne i Hercegovine, vođeni željom i nastojanjem da neko upita građane šta to oni hoće. Od 1992. godine izlaskom na referendum, građane, kada su svojim glasom izglasali nezavisnu Bosnu i Hercegovinu, do sada građane niko nije ništa pitao. Ti principi koji smo mi napravili, oni su prezentirani putem javnih tribina građanima Bihaća, Mostara, Tuzle i Brčkog i ponuđeni su putem aplikacije izmjene ustava .ba građanima da se opredijeli. Do sada smo skupili oko 60.000 podrške građana i to je respektabilna brojka u kontekstu opredjeljenja šta to građani žele. Dakle, građani žele normalnu državu Bosnu i Hercegovinu, jedan demokratski ustav koji neće diskriminirati Bosance i Hercegovce, žele građansku državu Bosnu i Hercegovinu koja će graditi svoju budućnost
budućnost u Evropi kao jedna cjelovita demokratska država i to je ono do čega smo došli kada je u pitanju mišljenje građana. To smo prezentirali gospodinu Schmidtu, gospodinu Sattleru. To ćemo imati priliku prezentirati i Evropskom parlamentu. U razgovorima sa evropskim parlamentarcima koji smo imali ovih dana smo to prezentirali. Oni su bili iznenađeni, pozitivno su to prihvatili na način da im je to dobro došlo da mogu u Evropskom parlamentu govoriti o željama građana, odnosno o inicijativama. I to je ono što u ovom trenutku političke stranke dovoljno ne shvataju važnost tog procesa i ne shvataju da taj broj glasova od 60.000 je respektabilan na način da faktički želi Bosnu i Hercegovinu kao građansku, ali ne na način da ona bude unitarna država, kao što to neki govore, već da se nađu mehanizmi zaštite i kolektivni etnički prava. I to je upravo ono što smo mi ponudili. Ozbiljne političke stranke bi to uzeli na neki način, pa razmotrili i pokrenuli inicijativu u parlamentu oko toga. Ali mislim da će krajnji efekat biti u tome da će se određene političke stranke putem svojih poslanika u državnom parlamentu javiti da ove principe na neki način kreiraju kao njihov potez koji bi mogao doći do procedure u parlamentu Bosne i Hercegovine. Kakav će biti dalji efekat, ostaje da se vidi, ali ono što mi je posebno drago, što smo u tim razgovorima i na javnim tribinama shvatili da su građani veoma zabrinuti za situaciju u Bosni i Hercegovini, ali da žele zaista jednu normalnu državu u Bosnu i Hercegovini uređenu po evropskim principima i standardima. Šta ako se građani umore? Pa građani se ne mogu umoriti. Građani su svakako umorni, svi ovi 30 godina iscrpljeni. A zato i odlaze. Pa zato i odlaze. Mladi ljudi odlaze ne zbog samo ekonomskih razloga, već su deprimirani ukupnom političkom situacijom, atmosferom koja je depresivna, u kojoj ne vide svoju budućnost, da je mogu graditi na jedan stabilan, siguran način, zato odlaze i u sigurnije zemlje. Ali u svakom slučaju bi trebalo ovu političku situaciju kakva je sada što prije ostaviti za nas i otvoriti neke perspektive koje bi mladim ljudima i svim građanima Bosne i Hercegovine probudilo neke nove vidike, neku novu viziju, dalo neku novu nadu i probudio jedan entuzijazam i motiv da ovu prelijepu državu Bosnu i Hercegovinu gradimo zajedno. Nezavisno od toga da smo li Bošnjaci, Srbi, Hrvati ili drugi. Dakle, treba promijeniti političku atmosferu da bi se i promijenila društvena atmosfera. Hvala vam puno, gospodine Lasović. Hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledalci. Za kraj još jedna napomena. Dakle, ovo što se dešavalo u Domu lordova, izjave lordova koji su raspravljali o našoj državi, o Bosni i Hercegovini, možete pogledati na našem YouTube kanalu kao i na našem portalu face.ba. Doviđenja.